Pa tamo prirodan tok bi bio da pohvalimo gospodina Zeljkovića, koji je predsjednik Vojvodskog saveza Republike Srpske, a sada i Bosne i Hercegovine, sve pod okriljem prve familije, da je na sličan način eliminisao i fudbalski klub Delež iz Nevesinja, iz koji je bio prvak Republike Srpske, trebao je da se takmiči u premijer ligi. I dogodilo se to da je u premijer ligi ostao, iako imao katastrofalan rezultat, fudbalski klub Tango, na čijem se čelu nalazi uvaženi ministar spoljne trgovine Staša Košarac. Dakle, ljudi se muče, igraju, treniraju, pobjeđuju, ostvare rezultat i onda neko politika za zelenim stolom donese odluku. Ja bih vas pitao, prvo ministarko, na početku, kad već govorimo o sportu i finansiranju, nedavno je vlada dala 1 milion maraka novih odobrila za fudbalski klub Borac iz Banja Luke. Volio bih da mi kažete, ko je zvao da se da 1 milion maraka i čija je to bila odluka? Znate šta je 1 milion maraka? To je ogroman novac za sve sportske klube u Republici Srpskoj. Koliko je dato fudbalskom klubu Borac i koliko je dato košarkaškom klubu Igokea? A koliko je dobio, recimo, košarkaški klub i fudbalski klub Leotar iz Trebinja ili Velež i Leoslavija, koji su eliminisali iz prve lige Republike Srpske potezom pera, takođe Vica Zeljković. Najbolje je bilo da se oni takmiče, pa na kraju da se zelenim stolom, da se to nekako kaže, ovi klubovi na čijem je čelu Staša Košarac ili Vico Zeljković, da imaju na kraju neki bonus 10 poena, pa da im se to, da se bar da neka regularnost, pa da kažete, evo mi smo prvi, ali moramo biti 10 poena, imati više 10 bodova, pa da uđemo u neki rang više, jer mi nemamo ministra za predsjednika. Fudbalski klub Leotar, pokoj mu duši i laka mu zemlja, propao je kad je njegovom čelu bio uvaženi generalni sekretar vaše partije, zapravo SNSD-a, nije vaša partija, Luka Petrović. A zamislite, krovno na tom, iznad njega su bili još neko tročlano predsjedništvo na kome su bili tadašnja direktorica elektroprivrede Branislava Milekić, gradonačelnik Dobro Ćuk i bio je preosvešteni, prebagosloveni, sve njemački, tad sve hercegovački vladika Grigori, sad disident. Vidite kako smo postali istomišljenici. On je nekad meni uzeo 17 i kusur hiljada maraka za klevetu lično, pa tražio kamatu. A sad se stara za slobodu govora i postaje veliki disident. Dakle, kad su, nije, niko od njih troje nije pucao, možda je s Grigorija, on je volio igra fudbala. Niko od njih nije opalio, Milekićka nije sigurno. Nije sišla na teren, je opalio loptu. I ona da rukovodi fudbalskim klubom. I taj fudbalski klub, pokoj mu duši, iz premijer lige otišao je u Betonovu četvrtu ligu. I ne znam da li vam je poznato, pisao sam o tome, a to bi trebalo provjeriti. Kad je organizovano evropsko prvenstvo u Pljevljima, mislim uz pomoć, da ne spominjamo sad neke ljude, bezbjednost interesantne, ali oni su dali donaciju, koštalo je 175.000 eura da se postavi tartan staza. Na Koševu je koštalo 300 i nešto hiljada maraka. I Trebinje je, hvala Bogu, dobilo tartan stazu. I znate ko je gradio nju? Integralni inženjerik Slobodana Stankovića. I koštala je 1 milion maraka. Sav trebinjski sport je na respiratorima. Nažalost, košarkaški klub s takvim talentima nestaje, rukometni klub kupuje neku djecu, nestaje, raspao se, sve naravno zbog hroničnog nedostatka novca, potpunog kolapsa i propasti sistema. A neko ukrade 700.000 maraka na jednoj tartan stazi oko stadiona. Da li ste nekad istražili, pošto je to vaš resor, kako je moguće da u Trebinju košta 1 milion maraka tartan staza, a u Sarajevu 300.000 maraka? To znamo da je nemoguće. Samo na tom projektu 700.000 maraka, da je bilo raspodijeliti na sportske klubove, imali bi bar 3-4 premier ligaša, imali bi normalne uslove za rad svi sportski klubovi. Gospodin Krunić je govorio, to je stvarno neverovatna stvar, da imate, vjerojatno većina građana ne zna da su Dražen Petrović, pokojni, i Jaco Petrović i Dejan Bodiroga prvi rođaci. I da je to selo, imate tri sela, Bodiroge, Zagora, Petrović, Savović i Dražen Petrović. Dakle, imali ste 4-5 reprezentativaca u košarci u tri sela koji imaju ukupno 20 kuća. O tome je pisala talijanska štampa. Bodiroga o tom govorio, Corriere della Sport su pisali kako je moguće tako mala sela napuštena da daju takva košarkaška imena. I danas, nažalost, ugašen je košarkaški kamp. I to je predmet jednog sudskog spora
Ja napisao, baš nedavno sam bio na ročištu s gradonačelnikom, on kaže, ugašen je kamp, ne zato što smo mi protjerali Bodirogu, već zato što je bila opasnost od terorizma. Dragan Mektić loše radio. E zamislite odgovornost ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine s radom kampa propalog u Trebinju, nažalost. A sjetite se, recimo, da sad imate Gordića koji je playmaker bio igrao u budućnosti u Partizanu iz Trebinja. Da vam ne nabrojim Dangubića iz Trebinja, Gurović, Predrag Danilović, da ne nabrojim Zoran Savić iz Hercegovine. Dakle, imate čitavu plejadu košarkaša i dan danas koji igraju po velikim klubovima, čak su neki Marić jedan otišao, izuzetno talentovan iz Trebinja u Real Madrid, mislim. A Trebinja nema, nažalost, košarkaški klub od kako ga je prestao finansirati Rodoljub Drašković. Dok je bio svi slavin, on je kupio dresove, davao neki skroman budžet, postizali su rezultate. Zar to nije sramota? Da li postoji u vašem ministarstvu neki pravilni po kome se dijele sredstva? I kako to ko dobija? Volio bih vidjeti po kom pravilniku je fudbalski klub Boras dobio 1 000 000 maraka. Da nemam ništa protiv fudbalskog kluba, jer ja znam da se Dodik pere savjest, jer je svjesno uništio i fudbalski klub, ali prije svega košarkaški klub, na čijem čelu je bio njegov kum Branko Škrbić, kada je uništen, kada je bilo na tuča, kada je dovodio ljude da prebiju Borac, kada je bila i Gokeja Borac finale play-offa, i naravno da je uništen svjesno, nikoga nije finansirao, da bi se otvorio prostor za njegov privatni klub i Gokeja. Imate sad laktaše u kome imate 10 košarkaša, 8 je crnaca. Kakva je tu korist? Ogroman budžet. I kaže se Elektroprivreda 300.000, Pošte 200.000, Telekom 100, Bobar banke, ne znam, one propale, svi su imali, svakom se odredi za razrez koliko ko treba da da. Ne može biti, suština je priče, ne može biti napretka u sportu tamo gdje je politika. Kakve veze ima vladika Grigorije Durić, Dobro Ćuk, Branislava Milekić i Vica Zeljkovića sportom? Nikakve. Mogu trenutno napraviti neki mali rezultatčić sa nekim ogromnim novcima ako ulože, ali trajno nema rješenja problema. Morate izvršiti depolitizaciju, morate omogućiti ravnopravne uslove za rad. Jer vjerujte mi da su mnoga djeca demotivisana i kad bih vam pričao, imate jednog nevjerojatnoj stvari, neću vam spominjati ime da bi imao čovjek problema, ali imate jednog sjajnog rukometnog trenera u Višegradu koji nije dio vladajuće oligarhije. Ovo što čovjek nije politički angažovan. Svjesno su razorili njegov klub, odlično radio sa mladom djecom. Eto da ne govorimo samo iz Trebinja primjere. Dakle, prosto je nevjerojatno da je politika toliko ušla daleko da šta ima veze Staša Košarac? Kakvim se on sportom bavio? Pa da on rukovodi i jučer gledam, kaže, podnio rukometni klub Slavija, čovječ ministar, nema vremena pa neću še biti predsjednik. Kakve on ima veze s rukometom? Isto koliki ja, to čak malo veći od njega. Ne znam je li 2 puta opucao na rukometni gol. Treba prva tačka ovoga zakona o sportu reći ministri, poslanici, političari ne mogu biti aktivni članovi sportskih klubova, amaterskih i profesionalnih. To da je prvi čas zakona bio bi savršen. Jer gdje god uđe ova nesretna politika, ko da grom uđe, to se sve uništi. Mislim da bi trebali, a gledao sam jedan poučan dokumentarac i čitao sam o islandskom i švedskom modelu, o njihovom načinu ulaganja u sport, kako obavezuju ljude, ulažu sve u vlasništvo države, stipendiraju i talentovane, oni imaju kasnije obavezu da određeno vrijeme igraju. Tačno znaju koji su za njih klubovi, sportovi. Naravno da će ulagati u rukomet gdje su nordijski sportovi, u zimske sportove, bilo šta ostalo. Tako je bilo logično da se malo pažnije posveti recimo košarci u Trebinju koje je dalo 20 reprezentativaca. Pa bilo bi logično da ima jedan fudbalski klub sa svim kategorijama. Da imaju ta djeca normalne uslove za rad, za trening, da imaju prevoz, sportsku opremu, najosnovnije stvari. A ne da se sve zbodi da ja ću ti prebaciti iz budžeta 300.000, a ti mi vrati 100.000, jednom mislim da su nebitna tufe. Kad je propadao fudbalski klub, Leotar bio račun 100.000 maraka za sendviče tokom putovanja. Ne bi kitovi pojeli, a ne 11 fudbalera. Ne, stvarno imate tih računa. I onda kad stvari dođu na naplatu, kad ode u beton ligu i kad založe stadion, zamislite Luka Petrović založi gradski stadion za kredit Bobar banke. I niko nikad, nažalost, ne odgovara. Evo, neću ga više spominjati da ne bi štucao čitav dan, ali gdje god koji kamen u Hercegovini otvorite, ispod njega proviri Luka Petrović. Evo, ja stvarno ne znam, možda ga je u vaterpolu klubu, ima ga u bazenu. I stvarno bi ga trebalo tog čovjeka
zamoliti ako nemate drugog načina, da se čovjek povuče iz sporta, gdje god on dođe, tu trava nije nicala. Kluba.